Motodrom u Kuli bio je domaćin četvrte po redu trke 24 časa kule, jedinstvene manifestacije koja okuplja timove i šampione iz cijele Evrope. Tokom 24 časa publika je imala priliku da uživa u nesvakidašnjem prizoru, vožnji mopeda pod reflektorima, promenama vozača u boksu, taktičkim duelima i neizvesnoj borbi koja traje do posljednjeg kruga. Svojim prisustvom ovu manifestaciju je uveličala predsjednica opštine Kula dr. Vesna Tomić. Od 2025. godine trka nosi zvaničan status Evropskog kupa pod okriljem FIM Europe. Ovogodišnji šampion je ekipa AMP Racing iz Slovenije koja je odvezla 1906 krugova, čime je postavila novi rekord. Organizator trke Igor Gašparević istakao je da je ovo jedinstven događaj kada je motosport u pitanju i da su oni u organizacionom smislu prezadovoljni stazom u Kuli. Gašparević se zahvalio na nesebičnoj podršci opštini Kula i turističkoj organizaciji opštine Kula, kao i Automoto Savezu Srbije i Moto Savezu Srbije, koji su pokrovitelji takmičenja. Dobrodošli na finiš ovogodišnjeg od četvrtog izdanja trke 24 sata Kule. Imali smo 15 timova, odnosno 92 takmičara u ovogodišnjem izdanju. Poslužilo nas je vreme. Četvrti put organizujemo, 3 puta smo do sada imali kišu, mislili smo da će danas proći bez kiše i noćas je moralo da padne 5-6 kapi, tako da imamo potpunu sliku. Trka je znatno brža u odnosu na prethodne godine. Oboren je ponovo rekord i prvoplasirani će odvesti 1900 krugova, možda i više u ovoj trci. Prethodni rekord od prošle godine bio je 1864 kruga, tako da sama ta činjenica govori koliko se trka ubrzala u odnosu na prethodne godine. Možete reći ko je podržao organizaciju trke? Trka je organizovana po pokroviteljstvom AMSS-a, odnosno Automoto Saveza Srbije i Moto Saveza Srbije, a uz nesebičnu podršku opštine Kula i turističke organizacije Kula. Sljedeće godine je mali jubilej, 5. izdanje, da li pripremate neka iznenađenja i kako su ova došla do sadašnja 4 izdanja ova staza u Kuli pokazala? Tokom ova 4 izdanja staza u Kuli je bila vrsan domaćin. Zaista, zato se i vraćamo, zato što imamo veliku podršku lokalne zajednice i domaćina na samoj stazi. Za peto izdanje nećemo da otkrivamo sada, rano je još uvijek.